Zimski prelazni rok je zvanično završen 15. februara u ponoć, što znači da su fudbalski klubovi u Crnoj Gori imali vremena skoro mjesec dana da odluče koje će igrače staviti na transfer listu, a kojim igračima će pružiti šansu za dokazivanje u nastavku šampionata. I dok su pojedini klubovi veći dio priprema odradili u čuvenoj Antaliji, gdje godišnje boravi preko 1000 klubova iz cijelog svijeta, fudbalski klub Mogren je koristio pogodnosti terena na jazu. Sportski direktor fudbalskog kluba Mogren je potvrdio da je uprava kluba odlučila da u nastavku šampionata šansu pruži mlađim igračima, te da je formirana transfer lista na kojoj se našlo 5 igrača. Mi smo u ovaj prelazni rok ušli s nekim drugim ambicijama u odnosu na prošli prelazni rok, gdje smo se okrenuli nekim mlađim snagama u klubu, nekim igračima koji su dobijali manju minutažu u nekom prošlom periodu, i u tom pravcu smo i formirali određenu transfer listu koja se pojavila u medijima pred početak kalendarske tekuće godine. Jasno stavili do znanja cijeloj fudbalskoj javnosti kakve su nam ambicije, a to je da ojačamo taj omladinski naš kadar, da, kao što sam rekao, pružimo šansu momcima koji do sada nisu dobijali dovoljno, i mislim da smo u tom na dobrom putu da to i uradimo, tako da apsolutno računamo na sve one snage koje je trener Ukićević želio da računa. Mi smo, da se ne bi ponavljao, zbog nekih naših razloga napravili transfer listu na kojoj su se našli Stošić, Sekulić, Jovanović, Milić i Radonjić. Ne, želim da naglasim, zbog njihovih fudbalskih nekvaliteta. Naprotiv, to su igrači koji su itekako kvalitetni i željeli smo da i nekim načinom i njima pomognemo možda da u nekim poznim fudbalskim godinama uspiju da pronađu, izuzev naravno Sekulića, neki inostrani angažman, a s druge strane njihovim ostajanjem u klubu sasvim sigurno je da ti momci koji mi mislimo da treba da igraju objektivno ne bi imali šanse pored njih. Ono što je danas izvjesno jeste da su klub definitivno napustili Božo Milić, koji je pojačao komšije iz Petrovca, i Srđan Radonjić, koji je uzeo papire, ali nije još uvijek pronašao angažman. Cijela priča oko zimskog prelaznog roka ostala je u sjenci tužbi igrača koji su izrazili nezadovoljstvo zbog neispunjenja uslova iz potpisanih ugovora. Kako je prenio nezavisni dnevnik Vijesti, povremeni crnogorski reprezentativac Vladimir Vujović podnio je tužbu Fudbalskom savezu Crne Gore i Svjetskoj fudbalskoj federaciji protiv fudbalskog kluba Mogren zbog neizmirene 4 posljednje plate kao i rate iz ugovora, te navodi da mu nisu uplaćivani zdravstveno i socijalno osiguranje. Vujović je naveo da prilikom potpisivanja ugovora nije dobio ni disciplinski pravilnik, kao ni pravilnik o nagrađivanju, zbog čega nije dobijao premije koje ga sljeduju. U izjavi Vujović također navodi da je prilikom podnošenja tužbe pismeno preko advokata dostavio otkaz ugovora zbog neisplaćenih dugovanja, te je tražio od kluba da izmiri obaveze u naredna 3 dana, što nije bilo ispoštovano, i do dan današnjeg odgovora iz Mogrena nije bilo. Međutim, sportski direktor Ilija Rađenović tvrdi da se na taj način ne mogu rješavati problemi i da je to prvi put u istoriji kluba da igrači podnose tužbe, te da je igrače koji su se odlučili na taj korak neko loše savjetovao. Očigledno da se radi o nekim lošim sugestijama kada su u pitanju ti momci. Mislili su da će dobiti papire na raskid ugovora, u stvari na štetu kluba, jer prije početkom godine se pojavio jedan primjerak jednog mladog fudbalera Merdovića iz Podgorice, koji je dobio raskid ugovora na štetu fudbalskog kluba Budućnost. Sigurno je komisija i tada, kao što će i sada, ja se nadam, riješiti to na način na koji treba da riješi. Međutim, fudbalski klub Mogren je izuzetno ozbiljan klub, klub koji ništa ne želi da prepusti slučaju, tako da svi oni razlozi koji su navedeni u tim tužbama protiv nas potpuno netačni. Sva ta papirologija postoji, svi ti dokumenti su prisutni, apsolutno mogući da se vide kogo to želi da provjeri. Tako da, kažem, nažalost, tu samo su igrači na gubitku, jer apsolutno da će im propadnuti pola godine, ako ne i više, riješiti status na način na koji su mislili da će da ga riješe, neće. Tako kažem, mi smo bili spremni da razgovaramo, mi smo njima rekli da mogu da traže nove klubove, normalno uz određene uslove, jer su i tekako koštali ovaj fudbalski klub. Na taj način smo željeli i da njihovu cijenu na tržištu, ako ne povećavamo, onda da kažemo, ajde, vi ste iz prvaka države, dolazite, daj da neko plati za vas neku cifru. Međutim,
Oni to, nažalost, nisu prepoznali, dali su se na jedan put gdje po meni su već izgubili. I dok se ne riješi stanje u fudbalskom klubu Mogren, to jest dok nadležni organi ne odluče ko je u pravu, a ko ne, štampani mediji u Crnoj Gori već su objavili da će Vladimir Vujović nakon dresova OFK Beograd pobjede iz Prilepa, Al Vahde iz Saudijske Arabije, Ruske Luče Energije, Mađarskog Vašaša i Belgijskog Antwerpena te fudbalskog kluba Mogren u narednom periodu nositi dres fudbalskog kluba Atirau iz Kazahstana koji ove godine igra Ligu UEFA.